Dobrodošli u specijal. Sekretarijat energetske zajednice pokrenuo je spor protiv Bosne i Hercegovine zbog produžetka rada dva bloka u termoelektranama Tuzla i Kakanj. U pismu se navodi da se njihovim radom krši direktiva o velikim postrojenjima za sagorijevanje i što je prevashodno zagađuje se zrak koji ozbiljno šteti zdravlju stanovnika i životnoj sredini. Država ima 2 mjeseca da reaguje na navode o nepoštovanju zakona energetske zajednice. Upozorenja nisu ništa novo, ali su izazvala reakcije s obzirom na krizu sa energentima, a zbog koje se i ugalj vratio u Evropu. Nije to ni razlog da ne poštujemo zaključene obaveze. Od države je i ranije traženo da se okrene obnovljivim izvorima energije, a za te namjene Evropska komisija je prošle sedmice tokom posjete predsjednice Ursule von der Leyen obećala za Bosnu i Hercegovinu 71 milion eura bespovratnih sredstava u cilju veće energetske nezavisnosti i efikasnosti. O svemu ćemo u specijalu sa našim gostima. Sa mnom u studiju je Sanela Klarić, arhitektica i federalna zastupnica. Dobrodošli u emisiju. Hvala vam na pozivu. Sa nama je i Amer Jerlagić, stručnjak za energetiku i bivši generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. I vama dobrodošlica. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Hvala i vama. Tokom emisije mi ćemo čuti još neke komentare stručnjaka iz ove oblasti. Dakle, kao što sam kazala, u energetskoj krizi iz Beča za Bosnu i Hercegovinu novi postupak zbog produžetka rada termoblokova u Tuzli i Kaknju. Gospođo Klarić, jesu li najnovija upozorenja na mjestu i opravdana? Jesu, mi smo početkom godine u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine dobili jedan dokument koji se zvao informacije o efektima primjene odluke o, da kažemo, ograničenju poskupljenja i praktično umjesto informacije stvarno kakvi su efekti od te odluke koja je donesena u parlamentu, mi smo dobili u stvari jedan dokument u kojem se najviše fokusiralo upravo to da se produži rad blokova, znači blok 4 u Tuzli i blok 5 u Kaknju. I ja sam tada reagovala jer upravo sa tim međunarodnim ugovorom koji je Bosna i Hercegovina potpisala sa energetskom zajednicom mi smo trebali da prestanemo, odnosno da isključimo upravo ova dva bloka nakon 20.000 sati, odnosno to se taman potrefilo sa ovom 2018. odnosno 2021. godinom. E sad, odnosno 2022. Iz tih razloga, zato što smo mi reagovali, ne samo da je bilo u pitanju i taj međunarodni ugovor, gdje smo mi, čak sam ja na odboru za energetiku, čija sam članica u federalnom parlamentu, sugerisala da se mi obratimo Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa i da oni u stvari preuzmu ovo pregovaranje sa energetskom zajednicom, da upravo ne dovedemo Bosnu i Hercegovinu u situaciju da mi, izglasavajući to u parlamentu, pogotovo što to nije bila opšte tema za parlament i da parlament to izglasa, to je praktično vruć krompir prebačen nama zastupnicima, da izglasamo jednu takvu odluku koja dovodi ne samo do kršenja tih međunarodnih ugovora, nego i naših domaćih zakona. Ono što je važno naglasiti jeste da Federacija Bosne i Hercegovine, posebno u posljednjih 8 godina rada vlade i ministra Džindića, nikada nije uložila niti objavila tender za recimo upravo desumporizaciju ova dva bloka koja su jako stara i na kraju krajeva da su 2014. godine kada nikakve prepreke nisu imali investirali u blok 7 koji je tada već bio spreman za investiciju, mi bismo praktično imali taj zamjenski blok i on bi sada nastavio raditi. Znači mnogo grešaka je vlade proizvela ovu situaciju u zadnjih 8 godina i dovela nas u situaciju da mi produžimo rad dva bloka koja i dalje truju i ubijaju građane i Tuzle i Kaknja. Gospodine Jerlagić, šta vi kažete na novi moment pokretanja spora protiv Bosne i Hercegovine? Ja bih prije rekao da mu nije vrijeme ni momentum. Ako znamo da Bosna i Hercegovina nije ispunila neke druge stvari koje se bitno tiču Evropske energetske zajednice, a prije svega se misli na nivo države Bosne i Hercegovine, na zakon državni o gasu i ono sve što povlači već od ranije neke kazne prema Bosni i Hercegovini, mislim da je trebao biti fokus upravo na tome. Jer imamo s druge strane problem sa gasom u Evropi, ruski gas i tako dalje, mislim da je po meni akcent trebao da bude upravo u ovom trenutku, u ovom momentu, zbog odnosa Evrope i Rusije, prije svega na gasu, da se tu traži eventualno dodatni penali prema Bosni i Hercegovini, a u situaciji kada nam nedostaje svaki kilovat sat da ovu zimu koja je pred nama, da kažem, preguramo i kad je parlament, evo na način kako reče gospođa Klarić, uradio to što je uradio i dao saglasnost da se blok 4 u Tuzli i blok 5 u Kaknju stave u funkciju, svjesni svi da M je emisija CO2 ogromna, M je emisija sumpor dioksida ogromna, a nije urađeno ni na jednom postrojenju odsumporavanje, a znamo da se o tome priča 7-8 godina, jednostavno iz jedne empatije prema našem društvu, prema našim građanima i situaciji kad imamo pelet koji je poskupio preko 100% sa 450 maraka po toni na 1000 maraka po toni, gaz koji je prošle godine od septembra do ove godine poskupio 100% i jednu neizvjesnost da barem ta električna energija bude, da kažem, medij, energent koga ćemo imati kako tako dovoljno. Bez ova dva bloka, odnosno sa njihovim, da kažem, smanjenim režimom rada, mi nećemo imati dovoljno električne energije za građane Bosne i Hercegovine. Kakav stav je? Da, kažete, kažete. Ja bih samo dodala, mislim, mi nikada nismo dobili upravo izvještaj od vlade, a to smo tražili, da li će manjkati električne energije ukoliko se ugase ova dva bloka, ako znamo da je ugašen aluminij, ako znamo da u privredi imamo dosta ušteda. S druge strane, naša elektroprivreda i Federacija Bosne i Hercegovine se hvale sa velikom količinom izvoza. Također, nikada nisam ja, bar kao zastupnica, a i preko odbora sam pokušavala da dobijem informacije koje su to količine izvoza, po kojim novcem i šta bi se desilo. Znači, ipak ja ne bih se složila da energetska zajednica treba da ima empatiju prema građanima Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine. Tu empatiju vlada Novalićeva zajedno sa Džindićem nema 8 godina i pravi sve da zadrži status quo i praktično plaši naše građane sa nekakvim blokovskim tarifama gdje će nam dati samo 300 kWh po mjesecu, a da ostalo moramo plaćati po velikim količinama cijene. To se pojavilo u medijima. Znači, oni pripremaju građane i nemaju oni empatiju prema građanima. Mi kršimo međunarodne ugovore i onda tražimo empatiju energetske zajednice. Kakav stav je uopće moguće zauzeti za ova 2 mjeseca kada je u pitanju vlada i parlament federacije? Pa ja mislim da sam u ovom momentu u cipelama vlade, odnosno ministra energetike, da bi se za ovih 2 mjeseca oglušio na ove prijetnje, jer, kažem, ovih 200 megavata instalacije u bloku 4 u Tuzli i 110 MW u Kaknju je 310 MW. To je u odnosu na ukupnu instalisanu snagu od 1050 MW u 2 termoelektrane u EP BiH praktično trećina i bez te energije niti će biti izvoza, niti ga može biti, bez obzira kakav je ugovor elektroprivreda imala izvozni, niti će biti dovoljno energije za građane Bosne i Hercegovine, pogotovo Federacije Bosne i Hercegovine. I s te strane smatram, kažem, prošle su, evo, godine, 2 mjeseca ništa ne znače i mislim da nam svaki kilovat sat je neophodan. Kažem, evo što kaže kolegica Klarić, znači, blok tarifa neće tako lako doći. Nije pokrenut tarifni postupak ni za bilo koju drugu vrstu tarife, ni poskupljenje, tako da bi se blok tarifa donijela ta kojom prijete građanima da će biti enormno skupa cijena električne energije za potrošnju kao prekomjerne. Ko je definirao pojam prekomjerne potrošnje? Šta znači prekomjerna? Je li to 300, 400, 500 kilovat sati na nivou jednog mjeseca u većoj ili manjoj tarifi? Znači, mislim, prilično je kompleksno, tako da sumnjam da će biti tarifni postupak od FERKA do kraja ove godine, a kažemo da ćemo već ući u januar, februar naredne, tako da mislim da blok tarife, kako je najavljena, neće biti. U novembru je sastanak ministarskog vijeća energetske zajednice. Sada kakav stav je moguće zauzeti prema svim članicama energetske zajednice ako znamo da su sve malo u ovom momentu energetske krize odlutale od tih direktiva? Ajmo reći i Njemačka i Holandija pokreću svoje termoblokove, ali oni toliko ne štete životnoj sredini kao oni koje mi pokrećemo. Ne samo da ne štete životnoj sredini. Ako govorimo konkretno o Njemačkoj, ova dva bloka, ta dva bloka imaju znači pravo, odnosno ugovor da rade do 2027. odnosno 2028. godine. Njih je Njemačka ugasila ove godine iz razloga što je imala praktično mogućnost ugasi, sada ih vraća u pogod i ne krši međunarodni ugovor sa energetskom zajednicom. Tu je ogromna razlika. S druge strane, Njemačka godinama, kao i Holandija, ulažu u obnovljive izvore energije. Ja ovdje postavljam pitanje koje sam postavila na početku svoga mandata 2019. godine na prvim svojim sjednicama parlamenta. Šta je sa Zakonom o obnovljivim izvorima energije, koji je već tada bio spreman, mogao biti iskomuniciran. On je 2020. je bio iskomuniciran sa energetskom zajednicom, dobio zeleno svjetlo. On je nama u parlament došao 27. jula ove godine. Znači, neko ne želi ni takav zakon koji bi omogućio da imamo više energije iz obnovljivih izvora energije, da građani proizvode svoju energiju i na taj način budu neovisni i da s druge strane 10 puta manje našeg novca koji odvajamo za obnovljive izvore energije trošimo prema prozumerima, prema građanima, a ne prema odabranim i privilegovanim investitorima obnovljive izvore energije. Znači to neko 4 godine, odnosno 8 godina čuva i sada se treba oglušiti o međunarodni ugovor i praktično opet imamo izgovor Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i ministra Džindića da će oni sada da šute jer oni će da nastave da nastruju sa takvim blokovima, jer njima najviše odgovara da nastave po ovom starom sistemu uzimanja novaca. Znači, ja ovdje stvarno nemam dokaz, ali postoji korupcija. Jedva čekam da neko od tužilaštva uđe u elektroprivredu i u ministarstvo i nađu krivca zašto zadnjih 8 godina nijedan projekat osim vjetroelektrane nije uspio. Svi su propali, čak i većina njih, na arbitražama. Zašto nismo usvojili zakon o obnovljivim izvorima energije, dali priliku građanima i da budu investitori u ovom sektoru? Zašto elektroprivreda određuje cijenu uglja i cijenu struje umjesto recimo FERK? Zašto nismo radili prestrukturiranje ovog sektora? Zašto ta dokument stoji u Domu naroda? Milion je pitanja da u ovom sektoru stvarno neko već mora da odgovara, pored ministra, naravno i sektor za električnu energiju, jer ovdje, znači u ovom sektoru 8 godina ništa ne funkcioniše. Ja poštujem ogromno znanje gospodina Jerlagića koji je i bio u strukturama elektroprivrede i koji sigurno zna taj segment, znači proizvodnje i distribucije. Ja ovdje govorim o potrošnji. Ja kao zastupnica u federalnom parlamentu zastupam građane i stručnjake i 4 godine razgovaram i o tom segmentu. Jako je važno reći da su se i elektroprivreda i ministarstvo i vlada otuđili od građana i da jednostavno ne razgovaraju s njima osim nekim, čak i sa privrednicima, sa ugovorima i nekim dokumentima. Nema direktne saradnje. I sada još plaše građane pred ovakvu zimu. Znači, nedopustive su stvari u ovom sektoru i jednom za svagda, ponavljam, neko mora odgovarati za ovakvu situaciju. Da, i kriza je već sada i suviše velika. Iz elektroprivrede Bosne i Hercegovine su nam kazali da je odluka energetske zajednice iznenađujuća, jer su i vlada i parlament federacije u momentu predlaganja i donošenja odluka imali u vidu energetsku krizu koja je bila na pomelu, te je mjera donesena kao prevencija za ublažavanje krize. Uz to i zemlje Evropske unije su donijele istu odluku, tako su nam kazali, ali evo slušat ćemo detalje u izjavi izvršnog direktora za kapitalne investicije u elektroprivredi BiH Sanela Salkića. Jedan ovakav postupak energetske zajednice, a da pritome elektroprivreda još uvijek na nekim od ovih blokova nije potrošila ni sate koji su joj ostali za rad, smatramo jednim zaista licemjernim potezom i jednim maćehinskim odnosom prema javnom preduzeću i prema Bosni i Hercegovini uopšte, jer mi znamo da je vlada Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno parlament Federacije Bosne i Hercegovine na prijedlog vlade donio ovaj zaključak o produženju rada blokova isključivo zbog toga da bi se prevazišla ova teška energetska situacija i prebrodila posebno teška zima koja je ispred nas, tako da potpuno je nerazumno da se prema Bosni i Hercegovini svakoga dana iz energetske zajednice zaoštravaju mjere i potezi kada je energetika u pitanju i možemo otvarati brojne dileme zašto je to tako i ne možemo baš do kraja biti uvjereni da su namjere koje se iskazuju u tim potezima do kraja dobronamjerne prema Bosni i Hercegovini. Evo, čuli smo šta kažu iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Gospodine Jerlagić, imate li nešto prokomentarisati? Pa ovako, spomenuli ste malo prije i Njemačku i Holandiju. Ne spominjemo Poljsku, koja 90% električne energije proizvodi u termokapacitetima. Znamo da je najbogatija zajedno sa Ukrajinom sa ugljom. I bez obzira da li se termoblok nalazi u Njemačkoj, Poljskoj, Bosni i Hercegovini ili Holandiji, iz svake tone lignita praktično 976 kilograma ode u zrak, a 25-6 kilograma ode u šljaku i pepeo. Prema tome, može biti da Njemačka ima potpisan ugovor ovakav ili onakav, da ima dovoljno vjetroelektrana, da ima dovoljno solarnih elektrana, ali iz svakog termobloka emisija CO2 je ogromna. Znači, ni iz jednog postrojenja industrijskog nemamo takvu emisiju CO2 kakva je emisija iz termokapaciteta. Tako kad i u Njemačkoj radi termoelektrana od 1000 megavata, koliko je ukupna snaga praktično EPBiH, vrlo dobro znamo koja je emisija CO2. S druge strane, upravo te zemlje Evropske unije imaju takozvane CER-ove, certifikate koji, da kažem, anuliraju njihovu emisiju CO2. Pa su oni, kao biva, kupili u zemljama aneksa B, kakva je Bosna i Hercegovina i ostale nerazvijene zemlje, certifikate iz obnovljivih izvora da bi anulirali svoju emisiju CO2. Pa i autoindustriji u proizvodnji u termokapacitetima i tako dalje. Znači, oni su veliki, oni će zakupiti megavat sate zelene energije u nekom drugom dijelu Evrope, a kod sebe će imati. Ima tu malo licemjerja, a normalno onaj ko drži bank, onaj ko najjači, a Evropa je puno jača nego mi i onda nam postavlja takve uslove. Ja bi samo volio da vidim je li tako pismo došlo i za Poljsku. Pa da vidimo kako reaguju na Poljsku koja ima 90, kako rekao, posto proizvodnje električne energije iz termokapaciteta, a neki 10-15% iz obnovljivih izvora. Mogu se ja samo javiti vezano za ovo licemjerje. Ja bi se ponovo obratila našem domaćem licemjerju, iskreno da vam kažem. Kao prvo, gospodin Salkić ponavlja istu priču već 8 godina, evo koliko ga ja znam, 4 godine, identično govori u parlamentu i gdje god sam slušala, ajmo govoriti o tom licemjeru, ajmo govoriti o licemjeru izvoza, jer mi, naša novac za obnovljive izvore energije je išao i ide u investicije u obnovljive izvore energije. Ja postavljam pitanje i nisam dobila odgovor koliko shvatam neke vjetroelektrane, između ostalog i vjetroelektrane koje smo mi investirali preko Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, su izašle iz sistema operatora za obnovljive izvore energije, izvoze struju iz obnovljivih izvora energije, naš novac praktično i za veći novac, jer je sada poraslo na tržištu cijenu, zarađuju znači više novca. Znači moramo se stvarno, Amere, uz poštivanje ovog što si rekao licemjere energetske zajednice, uvijek i fokusirati na licemjere domaće. Sad me pitajte, izvinite, morala sam. Nema problema. Kada je u pitanju reakcija domaćih vlasti, je li zaista taj produžetak rada termoblokova zbog lakšeg prebrođavanja zime ili tog izvoza u kojem imamo suficit u razmjeni? Ja sam to pitanje postavljala, nisam nikada dobila odgovor. Prema onim mojim saznanjima, za izvoz električne energije imate jednu platformu gdje sve ponude dođu. tu platformu i ponude ne može i nema uvid ni nadzorni odbor Elektroprivrede Bosne. To su informacije koje ja imam. Ja kada sam postavljala kao zastupnica pitanje i preko odbora kada sam postavljala pitanje upravo o izvozu, o cijenama izvoza, o zaradama, jer sada znamo koliko je električna energija na tržištu poskupjela, nikada nisam dobila odgovor. I tu postoje sumnje da postoji ogroman kriminal i korupcija, upravo što nemaju građani, a Elektroprivreda je većinski državno vlasništvo, nemaju praktično kontrolu nad izvozom, niti imaju kontrolu praktično na količini električne energije koju imamo. Znamo također i da je socijalnog karaktera cijena naše električne energije, godinama o tome govorimo, nikada nije urađena socijalna karta, namjerno da bi se zadržao status quo. I ja stvarno moram potencirati da za 8 godina ove vlade i Federacije Bosne i Hercegovine nije napravljena niti strategija, niti akcioni planovi. Praktično se Elektroprivreda otuđila od građana i od države, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine, jer ne mora da odgovara, razumijete? Mogu da planiraju i da rade šta hoće, pogotovo ako, evo ovaj podatak, ako je tačan, a ja imam informaciju da jeste, da nadzorni odbor nema uvida o izvozu i o cijenama izvoza i preko kojih posrednika Federacija Bosne i Hercegovine izvozi struju. Jer moje informacije govore također da preko posrednika izvozimo struju za vrlo određene male cijene, a ti posrednici praktično zarađuju novac na struju koja je proizvedena u Bosni i Hercegovini, a koja, kao što je Amer tačno rekao, koliko kilograma karbon dioksida na struje i u Zenici i u Tuzli, na kraju krajeva svim gradovima Federacije, jer zrak nema granice. A šta nama znači svaki novi izvještaj Evropske komisije i u ovom najnovijem smo pozvani da odbacimo ugalj, da se okrenemo obnovljivim izvorima energije, a to je, evo, naglasila i prošle sedmice predsjednica Evropske komisije tokom posjete. Inkasirali su određeni novac, 71 milion eura u energetsku efikasnost. Hoćemo li se konačno probuditi na tom planu s obzirom i na preporuku za kandidatski status koju smo dobili? Pa vidite nešto. Mislim da je pitanje poprilično kompleksno, teško je odgovoriti u jednoj rečenici, ali ni velika Evropa koja je krenula prije 2 godine po sistemu brži samari od konja nije vodila računa, ne uzimajući u obzir, evo, ni rat Ukrajina, ni Rusija, nedostatak plina, ne mogu obnovljivi izvori preko noći zamijeniti termoelektrane koje drže, kako mi energetičari kažemo, energetski band. To drže nuklearke, termoelektrane i protočne hidroelektrane, znači poput Dunava i takvih velikih sistema. Znači, pitanje je zaista kompleksno, nije lako rješivo. Mislim da zaslužuje stotine energetičara u Evropi da se posvete tome šta nas čeka u narednih 10 godina i kako ćemo nakon gašenja termokapaciteta sa obnovljivim izvorima doći u situaciju da imamo dovoljno energije. Da li štednjom, da li racionalnom potrošnjom, da li, kažem, velikim baterijskim sistemima koji su opet na neki način štetni. Tu se radi o olovu, tu se radi o litijumu. Znači, svaki put je neki ekvilibrijum između, da kažem, onoga što je dobro i onoga što je loše u datom momentu. Kakva je uopšte finansijska procjena ako se neko odluči za te vidove proizvodnje, dakle obnovljive izvore, bilo putem vjetra, sunca, biomase? Da li je to dostižno za naše domaćinstva, za naše kompanije, privredu, da se okrenu sada i da dostignu taj potreban kapacitet koji trenutno imaju termoblokovi? Ja ću se samo prije odgovora na ovo pitanje vratiti na ovo što je gospodin Jerlagić rekao. Ja ću se složiti da ne možemo preko noći riješiti nedostatak električne energije iz obnovljivih izvora energije, ali mi od 2006. smo, koliko ja znam, članovi energetske zajednice i imali smo ispred sebe jako puno godina da u sve to ulažemo, a mi još uvijek zakon o obnovljivim izvorima nemamo. Znači, moramo podsjetiti da, ok, preko noći, ali mi smo sebe doveli da smo mi sada tu u situaciji da trebamo preko noći to da riješimo. S druge strane, ovo što ste spomenuli, okvir za investicije za Zapadni Balkan gdje je odvojeno milijardu eura, za Bosnu i Hercegovinu 71 ili 75. Ja još uvijek nemam informacije koji su to projekti. Otišla sam na web stranicu i našla sam samo dva neka privatna projekta. Imamo solarne i vjetroelektrane. Imamo znači dva spremna iz energije koji se odnose na vjetroelektrane. Nijedan više projekat iz energetskog sektora tu ja nisam našla na toj web stranici. I ponovit ću, mi opet nećemo biti spremni. Prvo, ne investiramo domaći novac i gubimo ga, skoro 300 miliona smo izgubili samo na blok 7 od kojeg ćemo odustati i izgubit ćemo taj novac. Sada nećemo moći ni povući tih 75 miliona jer niti imamo strategiju, niti imamo spremne kratkoročne projekte. Jer ovdje se govori o kratkoročnim projektima koji mogu riješiti pitanje snabdijevanja. Evo, na ovo pitanje su iz Vlade Federacije, odnosno resornog ministarstva, ranije za našu televiziju ukazali da je nastupio period smanjenja proizvodnje energije iz uglja, te da entitet ostaje posvećen obnovljivim izvorima energije kao dijelu budućeg nacionalnog klimatskog i energetskog plana. Slušamo izjavu ministra Nermina Džindića. Taj scenario smanjenja proizvodnje električne energije iz uglja je upravo sad nastupa. Dakle, mi imamo 2014. godine 7,7 miliona tona iskopanog i spaljenog uglja u termoelektranama, a već naredne godine ćemo imati 4,4 miliona. Dakle, to je značajno smanjenje. Fokus ove vlade je na obnovljivim izvorima energije. 3 velika vjetroparka, blizu 500 megavata su izgrađena, na stotine malih solarnih fotonaponskih elektrana urađeno. Rade se još idejna rješenja za mnogo drugih projekata u Hercegovini i u dijelu Bosne. Dakle, tamo gdje ima sunce, naravno, treba koristiti taj resurs. Pokušavamo da sustignemo cilj od 43,62% udjela obnovljivih izvora energije, što je i predloženi cilj od strane Federacije i Bosne i Hercegovine prema Evropskoj komisiji i energetskoj zajednici kao dio budućeg nacionalnog energetskog klimatskog plana. Gospodine Jerlagić, što nama znači ovaj nacionalni energetski klimatski plan? Jesmo li ga, da kažem, trebali prihvatiti ako u toj energetskoj tranziciji jedno pričamo, nešto drugo sasvim radimo? Pa, dolazimo, evo što reče malo prije i kolegica Klarić, do tog licemjerja. Nažalost, imamo ga puno i previše i kod nas. Jedna obećanja dajemo, jedna obećanja nudimo, ništa ne radimo. Zbog čega je Zakon za obnovljive izvore energije donesen u aprilu u entitetu Republika Srpska, u Federaciji BiH nije još uvijek? Zbog čega naši privrednici ne mogu imati prozumerski mod da imaju za vlastitu potrošnju svoje elektrane na krovima svojih hala? Zbog čega naši građani u ovom momentu, rekao bi, ipak i mučniji, jer ta investicija nije baš naivna, na krovove kuća, imati s jedne strane svoju elektranu, imati svoju električnu energiju, a s druge strane i biti prijateljski sa okruženjem, sa okolišom i na taj način smanjiti emisiju ugljen dioksida iz termokapaciteta, jer će proizvoditi električnu energiju iz solarnih panela na svojim krovovima. Bavim se tim poslom, svaki dan sam sa privrednicima od praktično Bihaća i Prijedora do Trebinja, od Bijeljne do Livna, Drvara, tako da vrlo dobro znam kakva je situacija, koliko ljudi čekaju tako nešto i to je do nas. Znači, nama niko nije trebao da mi usvojimo te zakone i da imamo takve zakone. Ovo što obećavamo strancima, pa Bože moj, obećavamo, ali ovaj džojstik je bio u našim rukama. Mi smo mogli izmoderirati i da prođe, i kao što je prošao nacrt, pa da budu javne rasprave, pa evo da bude i prijedlog zakona u ovom mandatu koji je na isteku, ali to je toliko bitan zakon za ovo društvo, za ovu zajednicu, da ne vidim razloga zbog čega se taj zakon nije donio, dao priliku, kažem, prije svega privredi, a na koncu i domaćinstvima, jer ja očekujem poskupljenja cijene električne energije i uz nove cijene električne energije i ti projekti će biti zaista, da kažem, prihvatljivi i za domaćinstva. pogotovo za neke zadruge, energetske zadruge, gdje možemo neke krovove stambenih objekata staviti u funkciju da jedan kompleks čitave zgrade ima tu obnovljivu energiju. Kažem, ima dovoljno stvari koje su bile do nas da mi jednostavno svojim građanima uradimo te servise, a ovo što obećavamo prema Evropskoj energetskoj zajednici, odnosno prema tim koji traže od nas neka obećanja, kažem, to je manje bitno nego ovo što možemo sami sebi učiniti u našem društvu, u našoj državi i sa našim zakonima koji će dati ambijent i prostor da se ugodnije i bolje živi u Bosni i Hercegovini. Da, džojstik je ne izgleda, sigurno jeste i dalje u našim rukama. Da li oni koji su potpisivali međunarodne ugovore znaju uopšte i dan danas na šta su se obavezali? Znaju oni vrlo dobro, ali to ignorišu, idu po principu da jako lijepo pričaju, ponavljaju istu priču godinama. Ako odete na energetski samit ili sjedite u parlamentu, slušat ćete ovu predivnu priču ministra Džindića 4 godine. Ono što je važno jeste mi imamo džojstik i ja se iskreno nadam, juče smo i dobili tu zvaničnu informaciju da će trojka sa svojim partnerima ući, odnosno formirati i federalnu vladu i ove određene kantonalne gdje su zajedno uspjeli sa ovim izbornim rezultatima. Vjerujte mi, ako promijenimo ovu vladu i uzmemo džojstik u svoje ruke, mi možemo u 4 naredne godine investirati i u južnu interkonekciju i u obnovljive izvore energije i energetske zadruge, jer oni koji ne mogu eventualno da sami investiraju, mogu da iznajme ili da se udruže sa drugim građanima. Tako da postoje modeli za sve građane. Samo je važno da neko ko razumije i zašto smo se obavezali, ali s druge strane i šta to građanima treba, koje su to njihove potrebe, koji su naši potencijali, da se konačno urade strategije, planovi i da se krene sa realizacijom važnih projekata kako u energetskom sektoru, tako i u poljoprivrednom sektoru. Ova država treba da razmišlja o tome da bude nezavisna koliko može i u hrani i u energiji kao osnovnim potrepštinama za građane Federacije, odnosno Bosne i Hercegovine, jer je to jako važno, posebno kada znamo kakva je globalna kriza oko nas, koliko smo mala država, a s druge strane koliko potencijala imamo. Da, evo uskoro ćemo i po zaključke, ali prije toga ćemo poslušati izjavu profesora sa elektrotehnike na fakultetu u Tuzli, Mirzeta Šljivića, koji je govorio o tim konvencionalnim energetskim politikama te suočavanju sa negativnim posljedicama ukoliko se one nastave. Kratkoročno mi očigledno ove zime neće imati neke negativne posljedice. Procedure koje pokreće energetska zajednica je vrlo spora. Međutim, srednjoročno mi moramo ozbiljno razmisliti šta želimo sa našom energetikom, posebno elektroenergetikom. Evo, danas se održava i summit Berlin Plus gdje je osnovna tema zelena agenda. Ja mislim da je prvi zadatak novih parlamenta i vlada da ovu temu ozbiljno stave na dnevni red. Srednjoročno posljedice mogu biti izražene ne u zabrani izvoza električne energije, nego u otežavanju uvoza električne energije iz BiH u Evropsku uniju. O sezoni nečistog zraka govorimo svake godine. Gospođo Klarić, da li nam prijeti potpuna marginalizacija zemlje kada su u pitanju ti ekonomski, energetski, investicioni tokovi zbog loših uvjeta životne sredine i zagađenog zraka? Vidite, mi imamo ogroman problem upravo sa zagađenim zrakom, ali ne samo sa zrakom, i sa zemljom i sa vodom. I ono što na neki način veliki problem jeste da ljudi iz tog razloga napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Tako da imamo sada već problemi sa radnom snagom. Energetski sektor može da akumulira veliki broj investicija, pa na taj način i zelenih radnih mjesta definitivno, kao što sam rekla i drugi sektori, posebno sektori poljoprivrede. Složit ću se da zelena agenda stvarno, ne samo zato što smo mi na putu evropskih integracija, pa je to, zelena agenda je usvojena Evropskoj uniji, do 2050. godine su vrlo ambiciozni i jaki ciljevi da ćemo potpuno prestati koristiti i naftu i ugalj i plin. Bosna i Hercegovina zbog sebe i zbog potencijala koje ima mora da se okrene ovoj zelenoj agendi, jer posebno ako govorimo o kvalitetu zraka, a rekla sam i drugim parametrima, jako je važno da upravo kroz investicije koje su u skladu sa zelenom agendom mi postepeno, jer to nije isto također preko noći, smanjimo zagađenja i u zraku i u zemlji i vodi. I to nam mora biti u fokusu zbog građana. Znači zbog građana, zbog naše djece, jer jedino tako možemo stvoriti kvalitetnije uslove da ti građani, naravno, pored sigurnosti, ali ovi sektori generiraju ekonomske parametre koje će građane zadržati. Jer ja ću samo ponoviti to. Ne samo da odbijamo fondove Evropske unije za energetiku, jer ne znamo, nećemo i ne želimo da budemo razvijeni u pravom smjeru. Mi već godinama, reći ću, desetinama godina odbijamo i fondove za ruralni razvoj. I iz tog razloga kvalitet života, ne samo u gradovima da je uništen, uništen i u ruralnim sredinama. I jako je važno da konačno Bosna i Hercegovina ispuni uvjete i da formiramo i državna tijela kao što je recimo Ministarstvo poljoprivrede pa i energije, odnosno i okoliša, i da generiramo i napravimo uslove, odnosno sve zahtjeve ispunimo Evropske unije, da konačno počnemo koristiti sredstva, bespovratna sredstva, reći ću grantove Evropske unije koja su bila rezervisana i ove godine i u ovom strateškom periodu za Bosnu i Hercegovinu. Tako da ta zelena agenda, naravno tu je i prilika da povučemo fondove, pogotovo što je 9 milijardi rezervisano za Zapadni Balkan, 9 milijardi eura do 2030. godine, ali kažem vam prvenstveno da konačno razgovaramo s građanima. I što je jako važno? Da se uključe stručnjaci. Znači, naše vlade uglavnom niti razgovaraju sa zastupnicima, znači nama koji zastupamo i stručnjake i građane, ali niti sjede sa stručnjacima. U ova 4 godine upoznala sam veliki broj stručnjaka iz energetskog sektora koji niko ništa ne pita i koji je, da kažem, posvetio ogromnu količinu svoga vremena kada ja, kao jedna zastupnica u opoziciji, ih pozovem i tražim pomoć. Zamislite koliko bi bili sretni da ih vlada i institucije države pozovu i da zajedno s njima planiraju budućnost ove države u ovom sektoru. Da, to je jednaka situacija i u ostalim sektorima, da se struka baš ne konsultuje. Gospodine Jerlagić, samo kratko za kraj, molim vas, kada i ako se riješimo fosilnih goriva, šta bi to značilo za radnu snagu, na primjer u rudarskom sektoru? Skoro 17.000 ljudi radi u tom sektoru, a gašenjem, evo konkretno, proizvodnje uglja, šta bi se desilo? Pazite nešto, opet se vraćamo na Poljsku. Nećemo se lako riješiti uglja, ali je blok 7 morao biti već 5 godina u funkciji. U mom mandatu je sve bilo spremno za blok 7. Za blok 7 koji je švicarski Alpik trebao isfinancirati bez marke zaduženja, ali tada su gospoda na čelu sa Lagumdžijom rekli jeste, ali jedna firma iz Švicarske. A evo sad je bila jedna firma iz Kine i 1,5 milijarda zaduženja Bosne i Hercegovine. Tada nije bilo ništa. Garantujem da bi se blok napravio i blok koji je bio po svjetskim standardima. Blok za koje trebamo krekin ugalj. Trebamo krekine rudare. Možda ne bi bio ugalj iz mramora, iz jame, možda bi se jama vremenom ugasila, restrukturirao se sektor rudarski, pa bi imali ugalj iz Dubrava i Šikulja, sa kopa. Nama ugalj dugoročno treba. Samo moramo imati blokove koji će biti u standardima sa Evropskom unijom, ali cijeneći situaciju, momentum koji se sad nalazimo, bojim se niti blok 7 da će ugledati svjetlo dana, niti blok 8 u Kaknju. Sumnjam da će nešto u Ugljeviku, nešto u Gacku. Praktično ovih 2000 megavata instalirane snage u termokapacitetima će se u narednih 10-15 godina svesti možda na nekih 1000. I, kažem, kroz restrukturiranja koja su tad bila, pa rekao bih, narodski rečeno, pod mus, pod moranje, da se prvo restrukturira taj sektor rudarstva, pa tek onda da se ulaže u rudarski sektor. Nažalost, to se nije desilo i mi bi danas imali vjerovatno znatno manji broj uposlenih u rudnicima, imali bi efikasnije rudnike, imali bi možda nekih 30, 50, 70 malih biznisa koji su se trebali razviti na prijedlog američkog A.T. Kearneya da se restrukturiraju rudnici i da ti sektori rade i za rudnik, i za elektroprivredu, i za tržište. To je bio put i način kako da riješimo i pitanje rudara u rudnicima, kako da imamo efikasne i kvalitetne rudnike koji neće biti dužni i državi, i zaposlenicima i tako dalje, a kažem, ta bandovska energija će još vjerovatno barem 10-15 godina, pa možda i 20 biti osnova kad je u pitanju termoelektrana, odnosno rudarski sektor. Hajmo se nadati da će novoizabrani predstavnici vlasti znati iskoristiti svoj mandat i usmjeriti ta pitanja u pravom smjeru zapravo, a koja su itekako bitna za stanovništvo. Vrijeme nam je isteklo za emisiju. Hvala puno što ste bili moji gosti. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Naredne sedmice sa vama je kolega Kenan Čosić. Ugodan ostatak večeri.